sami radovi će se izvoditi na dužini od oko 4 km. Ono što bih naglasio da u narednom periodu završavamo i booster stanicu u Staparu, čime će stanovnici Stapara i naseljenog mesta Doroslova dobiti vodu, a u ovoj godini očekujemo i početak radova na izgradnji dovodnika vode od Svetozar Miletića ka Stanišiću. Takođe i ovaj projekat će se realizovati u naredne dve godine, tako da pored stanovnika Koluta i stanovnici Stanišića će u narednoj godini dobiti pijaću vodu.